U organizaciji Akademije umjetnosti u Banja Luci u Muzeju Republike Srpske održan je koncert Veče savremene muzike. U izvođenju profesora i studenata Akademije, okružena muzejskim eksponatima, publika je slušala djela domaćih savremenih kompozitora ozbiljne muzike. Na repertuaru koncerta Veče savremene muzike u Muzeju Republike Srpske, osim kompozicija domaćih kompozitora Davida Mastikose, Dragane Tabak i Sare Glojnarić, bila su i djela Avroa Perta, Jorga Vidmana i Anžea Rozmana. Kompozitor David Mastikosa, koji je sa kolegama koncipirao repertoar, nastojao je da publici pruži uvid u savremeno muzičko stvaralaštvo, imajući u vidu da se koncert održava u vrlo specifičnom ambijentu stalne postavke Muzeja Republike Srpske, što je pozitivno uticalo na doživljaj izvedenih kompozicija. A ono što sam ja htio prvenstveno u Banja Luci da uradim jeste da pronađem ljude koji sviraju savremenu muziku i da im ponudim jedan koncert koji su oni naravno odradili bez ikakvog honorara, to je bilo čisto iz ljubavi. I onda sam nastojao da proberem kompozitore koji će prije svega odgovarati dramaturgiji koncerta, a koji su već kompozitori da li poznati, da li priznati ili tek treba da se afirmišu. Koncert je održan pod krilaticom Limited Edition, ograničeno izdanje, što na ironičan način upućuje na ograničenja sa kojima se u organizaciji koncerata susreću autori ozbiljne muzike. Ipak, koncert održan pod nazivom Veče savremene muzike, uprkos ograničenjima, bio je izuzetno posjećen. Atmosfera koju su organizatori nastojali da stvore prostorom i repertoarom, generisala je živu i pozitivnu komunikaciju između publike i izvođača. To se svakako osjetilo i u njihovim nastupima koji su bili na visokom nivou. Ja sam isto bila iznenađena, zaista mnogo ljudi prisustvovalo. To nam naravno daje veći motiv da što bolje odsviramo te kompozicije i da što bolje prenesemo priču kompozitora tom slušaocu, publici. Tako da, mislim, kad sam izašla, bila sam baš onako presrećna, iznenađena, tako da sam se potrudila da to što bolje i lepše zvuči. Koncert je otvoren kompozicijom elektronske muzike U crnoj kutiji, koja je nastala na umjetničkoj radionici u Belgiji, a koja je plod saradnje Davida Mastikose i kompozitora savremene muzike Adama Clarka. To je bila jedinstvena prilika da se elektronska muzika čuje, elektronska umjetnička muzika da se čuje u Banja Luci na koncertu. Također, tu je bilo Unusual Thing za sopran i elektroniku, gdje sam htio da sa elementima teatra i uvođenjem elektroakustike na koncertni prostor uvedem publiku na neki način. Koncertni projekat Limited Edition nastavit će se i u narednoj godini. Namjera organizatora ovih koncerata je da u što većoj mjeri pokrenu domaće, mlade kompozitore da pišu i predstavljaju nove kompozicije.